Dobroveče, drage sugrađanke i sugrađani. Dobroveče, Crnogorska prijestolnico. Iako teritorijalno mala Crna Gora je velika sportska nacija, to smo dokazali nebrojano puta svojom hrabrošću, borbenošću i željom protiv većih, snažnijih i brojnijih. Ponosno smo blistali pod crnogorskom zastavom u vrhu evropskih i svjetskih takmičenja. Sjetimo se samo klubskih uspjeha rukometnog kluba Lovćen na evropskoj sceni, rukometašica budućnosti, vaterpolista Primorce i Jadrana. Sjetimo se nevjerovatnih uspjeha nacionalnih selekcija, evropskog zlata za vaterpoliste, olimpijskog srebra i evropskog zlata za rukometašice, kao i brojnih drugih nagrada u individualnim sportovima. Sport je uvijek bio simbol požrtvovanja, hrabrosti i fair borbe. Mi u sportu ne znamo za podjele, ni po nacionalnoj, ni po vjerskoj, ni bilo kojoj drugoj osnovi. Upravo takav je i naš predsjednik, iskren, hrabar i požrtvovan za svoju državu, za svoj narod, predsjednik svih građana naše Crne Gore. Filip Vujanović je uvijek bio uz crnogorski sport i uz naše sportiste. Dok su pojedini borili se protiv nezavisnosti Crne Gore, Filip je ponosno bodrio našu fudbalsku reprezentaciju, naše hrabre sokole na prvoj međunarodnoj utakmici pod našom zastavom i dočekivao lavice koje su donijele olimpijsko srebro u našu Crnu Goru. To je čovjek koji je naš kandidat za predsjednika Crne Gore, koji je uvijek bio u Crnu Goru i u Crnu Goru, koji je dijelio dobro i loše sa našim građanima i koji će bez dileme ubjedljivo pobjediti na predsjedničkim izborima. Zato vas pozivam sve da bez izuzetka već u prvom poluvremenu u nedjelju 7. aprila podržimo kandidaturu predsjednika Crne Gore Filipa Vujanovića pod rednim brojem 1. Samo naprijed Cetinje, samo naprijed Crna Goro.